Na 17. Horskom festivalu majske muzičke svečanosti ove godine učestvovaće 30 horova iz BiH, Turske, Srbije, Slovenije i Hrvatske. Festival je otvoren koncertom dječijeg i mješovitog hora Srpskog pjevačkog društva Srbadija. Dirigent hora Srbadija Desanka Trakilović rekla je da je na 17. festival posebno ponosna, jer je ova manifestacija iz godine u godinu sve bolja i sadržajnija. Evo imamo veliku sreću da po 17. put zaista onda ozbiljno možemo da smatramo da Horski festival majske muzičke svečanosti postao je već tradicionalni događaj ne samo za naš grad nego za uopšte za naše okruženje. Raduje me što ove godine imamo dosta horova kao i prethodnih godina, ali sad smo se malo smo gabaritni, da tako kažem, malo smo se proširili na neke druge destinacije. Raduje me što u tom nekom horskom svijetu imamo dosta iskonskih prijatelja, horskih pjevača koji su iz drugih zemalja kao što su Slovenci, Hrvati, naši ljudi iz Srbije isto tako puno i još jedan hor koji dolazi iz Turske. Dirigent dječijeg hora Jelena Milićević-Trakilović rekla je da su za publiku priredili i nekoliko iznenađenja. Imamo cijelovečerni koncert, veliki mješaviti hor Srbadija i dječji hor. Imamo potpuno novi program, vidjet ćete, imamo i nove kostime u drugom dijelu koncerta, to će biti iznenađenje za našu publiku. Zaista nam je bogati duhovni dio programa, ali također i ovaj svetovni, koji smo pronosili širom svijeta i pokupili sva zlata u prošloj godini. Takmičenje će tokom 4 dana trajanja festivala biti održana u 7 kategorija. Mješoviti horovi, mješoviti kamerni horovi, crkveni horovi, muški, ženski, dječji horovi i folklor. Također će biti održano i takmičenje solo pjevača. U Centru za kulturu večeras od 20:30 bit će održan koncert prijateljstva, a učesnici su gostujući horovi iz inostranstva.